Od ponedeljka traje pojačana kontrola korišćenja pojaseva u automobilima koju sprovode istovremeno sve evropske policije. Nezavisna istraživanja pokazala su da se u Srbiji na zadnjim sedištima ne vezuje čak 98% putnika koji na taj način predstavljaju neprestanu potencijalnu opasnost za sebe i druge učesnike u saobraćaju. U ponedeljak je počela zajednička akcija Evropske policije kada je u pitanju vezivanje sigurnosnih pojaseva u automobilima. Ova akcija se sprovodi širom Srbije. Da, u saradnji sa TISPO organizacijom Uprava saobraćajne policije na području cele Srbije sprovodi akciju koja je usmerena na otkrivanje prekršaja nekorišćenja sigurnosnih pojaseva u vozilu i drugih težih prekršaja. Kod nas je ova akcija i proširena drugim kontrolama brzine, dokumenta i svega ostalo. Pa to je, znači, i drugih težih prekršaja. Vrši se kontrola, pojačana kontrola kretanja, brzine kretanja vozila, preticanja na punoj liniji drugih težih prekršaja. Posebna pažnja obraća se na ponašanje vozača u blizini škola. Mjesto septembru, znači, vrši se pojačana kontrola saobraćaja u zonama škola, naročito u vremenu kada učenici dolaze i odlaze iz škole. Akcija pojačane kontrole saobraćaja traje do 14. septembra, ali to ne znači da se neće sprovoditi i dalje svakodnevno.